Kadete fudbalskog kluba AS dele tri utakmice od plasmana u elitu. U nedelju od 17.30 na terenu Šutenovcu sledi revanš prvog kruga do igravanja, a rival je Sloga iz Petrovca na Mlavi. U prvom meču bilo je 1-1. Direktor AS Adem Preljević ističe da je Baraš specifično takmičenje, ali očekuje pobedu i nastavak borbe za ulazak u kadetsku ligu Srbije. Jako dobru i veliku podršku imamo sa strane roditelja, imamo podršku i klubova naših iz grada i pogotovo Fudbalskog Novog Pazara, Sportskog saveza i Sportskog saveza. Imamo podršku i Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, gdje smo konkretno insistirali da službena lica budu na visokom nivou. Trener Nermin Veselović smatra da AS može do pobede. Pozvao je sve ljubitelje fudbala da u nedelju u Šutenovcu pruže podršku preko potrebnu njegovim izabranicima. Imali smo u prvoj odigranoj polufinalnoj utakmici u srijedu sve u svojim rukama i faktički u zadnjem napadu smo primili gol, ali to je fudbal, idemo dalje. Mali pad koncentracije u zadnjim trenucima, došlo je do tog gola i nadam se da ćemo već u nedelju u 17.30, kada je zakazan revanš, da ćemo sve to popraviti. U ekipu AS-a vraća se Bakir Kadrić, koji je optimista, kao i njegov klubski drug Bakir Hamidović. Nadam se da ću u drugoj ili revanš utakmici postići to da nadoknadim taj jedan izostanak koji sam imao, da kažem, na toj prvoj utakmici. U drugoj utakmici smo se spremili još bolje, još jače i ne znam, bit ćemo dosta spremni. Očekujemo pobjedu. I predsjednik Fudbalskog saveza opština Novi Pazar Raška i Tutin, Senad Ljajić, priželjkuje uspjeh kadeta AS-a. Poželio im je sreću, kao i fudbalerima Jošanici Novog Pazara 1928, koji žele u viši rang, te Tutinu, koji je ostao srpskoligaš. Ni manjeg saveza, ni više uspeha. Sve govori da na ovim prostorima ima talenata, samo treba da se radi, kao što se radi u fudbalskom klubu, u Akademiji fudbala AS. Bolji iz dvomeča Sloga Petrovac na Mlavi AS igraće u finalu baraža na nivou Fudbalskog saveza Zapadne Srbije s pobednikom duela između Slobode i Šabačke Mačve, a Užičani su u prvom susretu kao domaćini slavili sa 2-0.